Takmičenjem osnovaca u ekipnoj konkurenciji srednjoškolaca i studenta fakulteta pojedinačno i ekipno na gradskom klizalištu u Jagodini završeno je ovogodišnje jubilarno 10. po redu takmičenje u klizanju. Bilo je, kao i svake godine, atraktivno i neizvesno, pa je i privuklo veliku pažnju. I prosvetni radnici i takmičari su oduševljeni takmičenjem. Deca se svake godine raduju ovom dešavanju. Mi ispred škole imamo pripreme koje su višednevne. Evo već koliko godina traje ova manifestacija i ovo okupljanje. Deca se masovno prijavljaju i dolaze na ovakvu vrstu takmičenja. Sve u svemu, ovo je jedna fenomenalna stvar i svaki godin se lepše i lepše. Izuzetan sport i meni je jako drago što u našem gradu zaista imamo takve uslove da mogu i ovaj sport da oprobaju i da nauče i volela bih da zaista bude svaki sport, naravno i klizanje u zimskim danima, izuzetan je koristan, zabavan, lep i ja stvarno želim da što više dece učestvuje u tome i da proba sebe. Ja sam isto naučila ovako, tako da znam koliko je radost i koliko je zabavan pre svega sport i lepo što se deca takmiče i da se druže i naravno to je element koji uvek spaja i pokreće i zaista divno veče za naš grad večeras. Volim rekreacije mnogo i mnogo mi znači. Volim druženje i upoznavanje. Ovde smo upoznali dosta i srednjih iz osnovnih škola dece i tu smo se zabavili i bilo nam je super. Znam da kočim, znam da se okrećem i znam da idem. Dodeljen je veliki broj novčanih nagrada. U konkurenciji osnovaca ekipno prvo mesto osvojila je škola 17. oktobar, drugo Boško Đuričić, a treće Milan Mijalković. Kod srednjoškolaca prve i druge godine prvoplasirani su bili takmičari gimnazije Svetozar Marković, Anđelija Andrejić i Miloš Jevremović, a gimnazijalci su trijumfovali i u konkurenciji treće i četvrte godine Tamara Mihajlović, odnosno Stefan Dimitrijević. Gimnazija je bila najbolja i kod ekipa. Što se fakulteta tiče, prva mesta pripala su Nataši Ilić, studentu Pedagoškog fakulteta, i Stefanu Milutinoviću sa Megatrend fakulteta. Generalni pokrovitelj takmičenja bila je Skupština grada Jagodina.